U prisustvu velikog broja doktora medicine održan je još jedan sastanak podružnice lekara koji je obuhvatio akreditovano predavanje pod nazivom Beta blokatori – dileme ordinariusa. U pitanju je najveće otkriće 20. veka. To je grupa lekova bez koje danas ne bi bilo zamislivo lečiti pacijente iz grupe bolesnika od angine pectoris, povišenog krvnog pritiska, srčane slabosti i od najčešćih poremećaja rada srca, istakao je dr. Miroslav Radović, koji je održao predavanje. Pored toga, dr. Radović je dodao i sledeće. Biće mi zadovoljstvo da ih podsjetim na Jamesa Blacka, znači pronalazača prvih beta blokatora, znači prvih lekova iz te grupe i da pokušam da jednom sistematičnošću, jednim novim prilazom napravim presek kroz istorijat, da napravim presek kroz hemijsku sintezu svih beta blokatora, da pokušam da dam odgovor na dileme koje se javljaju, postavljaju pred ordinarijusa u ambulanti. U samom svakodnevnom praktičnom radu i da im dam neke putokaze koji je to beta blokator odgovarajući za pojedinog bolesnika, odnosno za lečenje i tretman pojedine bolesti. Dr. Radović je ovom prilikom odgovorio na pitanje da li su bolesti srca i dalje prvi uzrok smrtonosti u svetu. Jeste, da. One su i dalje prve u svetu i dakako prve na ovim našim terenima i dakako prve u toj nekoj istočnoj Evropi. I svakako da lečenje tih pacijenata bez beta blokatora bi bilo nezamislivo, jer one su osnov, fundament kardiologije, fundament lečenja kardiovaskularnih bolesnika. Moglo bi se reći da uspevamo svim metodama i inovacijama savremene medicine, uspevamo da nekako stanje suzbijemo, da smanjimo, znači, porast obolelih od kardiovaskularnih bolesti boljim tretmanom pacijenata, boljim lečenjem, boljim dostupnošću različitih lekova za koje nismo imali do sada priliku da ih vidimo u našim apotekama, pa do, znači, interventne kardiologije koja je, eto, zaživjela i na ovim prostorima. Beta blokatori blokiraju neke efekte simpatičkog nervnog sistema koji povećava puls i krvni pritisak usled stresa ili aktivnosti. Beta blokatori delimično snižavaju krvni pritisak smanjenjem pulsa i siline srčanog rada.